Mi pratimo od sredine oktobra kada je počela distribucija vakcine protiv sezonskog gripa iz Instituta Batut prema Zavodima za javno zdravlje i prema našem zavodu u Pirotu, a zatim i prema domovima zdravlja u okrugu. Sa mnom je doktorka Radmila Zec, epidemiolog i, kao što si rekao, koordinator za ove poslove vezane za grip. Ono što možemo da pitamo doktorku ovoga jutra, da podsjetimo da je oko 3000 vakcina bilo u tom nekom prvom krugu, da vidimo kakva je potražnja i da li će biti dodatnih vakcina protiv sezonskog gripa. Doktorka, recite nam, vi ste prosledili vakcine, veliki je odziv građana, koje su to bile količine, da podsjetimo, i da li ima mogućnosti da se dođe do novih količina? Pa upravo sredinom oktobra je podeljeno na terenu oko 3000, ne oko, tačno 3900 doza za okrug, što je blizu 4000. Od tih količina 2400 je dobio Dom zdravlja Pirot, Dom zdravlja Dimitrovgrad 550, Bela Palanka i Babušnica po 400, s tim što smo mi u ovom periodu vršili preraspodele, odnosno najpre se vakcina je utrošena u Dimitrovgradu i preraspodelili smo od Doma zdravlja Pirot Dimitrovgradu, potom i Babušnici i Beloj Palanci, tako da su oni utrošili i više od onih količina koje su na početku preuzeli. Uvek postoji mogućnost te međuopštinske preraspodele i vakcinacija je izuzetno brzo i kvalitetno urađena, veliko interesovanje opšte populacije i za vakcinom protiv gripa, tako da je vakcina utrošena i u celoj Republici Srbiji, u drugim gradovima, i mi smo u petak pravili presek stanja. Samo 50-ak doza je ostalo u Domu zdravlja Pirot, ali to su uglavnom po vakcinalnim punktovima u selima, na terenu, mali broj doza i u samom Domu zdravlja za bolesnike koji su bili u ovom prethodnom periodu možda akutno bolesni ili pod temperaturom, pa nisu mogli da prime vakcinu. Tako da iz tog razloga Republički institut za javno zdravlje Batut je trebao interventni uvoz 15.000 doza za Republiku Srbiju da se što pre nabavi još vakcine protiv gripa, jer su svuda utrošili. Nema više, iscrpljene su mogućnosti međuokružne preraspodele, tako da očekujemo, ali to ne zavisi od nas, dok prođe uvoz, odnosno Agenciju za lekove, i valjda će biti u kontinuitetu uskoro i dopremljena ta, ako se odobri, ta količina od 15.000 doza za celu Srbiju. Što se tiče same vakcinacije, bez obzira kad stigne vakcina, znači mogu da se vakcinišu oni koji žele, nevezano za vreme, da kažemo da li je to decembar, da li kasnije januar, do kad je poželjno, odnosno taj optimalni rok za vakcinaciju protiv sezonskog gripa? Pa upravo je to taj period sredina oktobra, novembar, prosto do sredine decembra, najkasnije do nove godine. Posle toga već kreće sezonski grip, odnosno iskustveno unazad nekoliko desetak i više godina u različito vreme počne sezonski grip. Nekada se desi da krene i sredinom decembra, nekada pred novu godinu ili odmah iza, ili kasnije, ili bude u dva talasa sezonski grip. Tako da je najbolje da se što pre završi sa vakcinacijom, je to negde do sredine decembra. Sam podatak da su već utrošene doze i da je veliko interesovanje, da li to pokazuje da sve ono što ste radili na podizanju svesti građana o značaju ove vrste zaštite i preventive jeste urodilo plodom? Svakako da je i to doprinelo većem obuhvatu, odnosno većem interesovanju, s obzirom da smo posle pandemije 2010. godine i te kako je populacija i građani su izgubili poverenje u vakcinaciju protiv gripa, to je duga priča, već znamo svi zašto se to desilo, i drago mi je da se povratilo poverenje, jer stvarno zablude su da se grip leži jednom u 10 godina, a ovaj virus gripa je promenljiv, on svake godine menja svoju građu
i postoje podtipovi A i B. U ovoj vakcini su sadržana dva tipa A i dva tipa B i prosto te male antigene građe u samom virusu čine da mi nismo otporni ako smo preležali pre 2 ili 3 godine grip, da možemo da se razbolimo i češće, ali ono što je značajno da je pod različitom kliničkom slikom kod svakog pojedinca. Puno je onih koji grip preleže na nogama sa nekom blažom kliničkom slikom, prosto u epidemiji oni tako i šire virus, što je najgore da među zdravstvenim radnicima bude puno obolelih u ambulantama, u bolnici, a da kada prenesu bolesnicima kojima grip može dovesti do komplikacija, do pneumonija, pa i do fatalnog ishoda, i te kako je značajna vakcinacija i ja verujem da će se svake godine i realizovati sve veći obuhvat u narednom periodu. Ono što je važno za kraj, da podsjetimo koje su to kategorije stanovništva kojima se preporučuje vakcinacija protiv sezonskog gripa. Pa to sve, svi već znamo, hronični bolesnici, srčani, plućni, dijabetičari, imunodeficijentni. Uvek naglašavam boleli od onkoloških bolesti u nekoj fazi kada se leče i ovo ne bi trebalo da primaju, s obzirom da su već slabijeg imuniteta i da neće njihov organizam ni dati dobar imuni odgovor, zato je dobro da se njihovi članovi porodice vakcinišu i kada bude epidemija da što manje odlaze u zdravstvene ustanove i da se što manje mešaju sa opštom populacijom, da izbjegavaju skupove i veća okupljanja, a hronični bolesnici, osim hroničnih bolesnika, trebalo bi i sada je obavezna vakcinacija zdravstvenih radnika i iz godine u godinu, pošto je to sad već obaveza, bit će svakako bolji obuhvat i ove godine, ne znamo tačne podatke, moći ćemo da vam kažemo po završetku imunizacije koliko se vakcinisalo u našem okrugu i ove javne službe, kao i vi, mediji, i šalterske službe i oni koji su eksponirani i u prosveti, i da kažem, prosvetni radnici. Znači, nije sad kao ranije strogo ograničeno. Stariji od 65 godina isto i hroničari. Sad ide se i na vakcinaciju javnih službi i zdravstvenih radnika.